kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je Ustavni sud Bosne i Hercegovine prerastao u otuđeni centar koji pod uticajem stranaca i političkog Sarajeva pokušava da kreira neke nove odnose u Bosni i Hercegovini, ali da Srpska ne može prihvatiti nametanje takvih odluka. Dodik je izjavio da bi Ustavni sud Bosne i Hercegovine trebao da se pridržava Ustava Bosne i Hercegovine ako predsjednik tog suda, Valerije Galić, želi da bude profesionalna u svom radu, a ne da donosi potpuno neustavne odluke. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je od institucije koje treba da štiti Ustav Bosne i Hercegovine, onako kako je to i predviđeno Dejtonskim sporazumom, posljednjih godina prerastao u otuđeni centar koji se izdigao iznad Ustava Bosne i Hercegovine i koji pod uticajem stranaca i političkog Sarajeva pokušava da kreira neke nove odnose u Bosni i Hercegovini, rekao je Dodik. On je istakao da Republika Srpska ne može da prihvati nametanje takvih odluka koje se donose čak i bez prisustva predstavnika Republike Srpske u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. On je podsjetio da je Narodna skupština usvojila i zaključak u kojem je pozvala sudiju iz Republike Srpske da se povuče iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, koji djeluje antidejtonski, te predložila donošenje novog zakona o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine u kojem ne bi sjedili stranci. Ministarka financija Republike Srpske Zora Vidović rekla je da Srpska neće nikada bankrotirati, jer će se sve obaveze iz budžeta redovno izmirivati kao i do sada. Vidovićeva je rekla da se to neće desiti i uprkos pričama pojedinaca iz Srpske o tome. Ova država nikada neće bankrotirati, rekla je Vidovićeva u završnoj riječi u Narodnoj skupštini o konsolidovanom izvještaju o izvršenju budžeta Republike Srpske za prošlu godinu, koji je razmotren u parlamentu. Navela je da se Srpska ove godine zadužuje tačno onoliko koliko će isplatiti duga. Ona je rekla da su lani prihodi Srpske bili veći za oko 350 miliona maraka od planiranih, ali da je Republika 628 miliona maraka usmjerila prema privredi, poljoprivredi i stanovništvu kroz plate, penzije, boračke dodatke i jednokratna davanja. Rekla je da je Investiciono razvojna banka Srpske napravljena da pomaže privredi, te zbog toga sredstva plasira po malim kamatama. Navela je da Elektroprivreda nije u gubitku, već je, kako kaže, pozitivna 50 miliona maraka. Dodala je da će početkom jula biti isplaćeni podsticaji za pšenicu. Oko 1000 penzionera Republike Srpske i ove godine će imati mogućnost banjske rehabilitacije koju finansira Vlada Republike Srpske posredstvom Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite.
Resorni ministar Daniel Egić je istakao da se ranije godina izdvajalo oko 500.000 maraka za ovaj program, ali da će sada biti potrebno i više imajući u vidu da se povećane cijene za ove usluge. Trudimo se da pronađemo modalitete i načine da poboljšamo standard penzionera, rekao Egić novinarima u Tesliću nakon sjednice Upravnog odbora Udruženja penzionera Republike Srpske. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić rekao je da će nadležne institucije nastaviti da rade na pitanju smanjenja cijene lijekova u Srpskoj, što nije samo u interesu penzionera, te podsjetio da je vlada Srpske radila na snižavanju marže cijene lijeka. Predsjednik Udruženja penzionera Republike Srpske Ratko Trifunović rekao je da su na sjednici razmatrali pitanja od interesa za ovu populaciju, poput banjske rehabilitacije i zdravstvene zaštite. On je naveo da ovaj put nisu razgovarali o povećanju penzija, ali da je to svakako tema koja se otvara u drugoj polovini godine, kada će biti analizirani parametri na osnovu kojih je moguće govoriti o većim penzijama. Ministar uprave i lokalne samouprave Republike Srpske Senka Jujić izjavila je da je Centar za promociju civilnog društva dugogodišnji partner ovog ministarstva i vlade Srpske i da će u okviru projekta Smart Balkan, koji isprovodi ovaj centar, biti finansirano oko 450 grantova u različitim područjima društvenog života. Ovo ministarstvo imenovalo svog predstavnika u upravni odbor projekta Smart Balkan. Prepoznali smo značaj ovog projekta uz njegov glavni cilj, promocija civilnog društva i razvoja mreže civilnog društva na području Zapadnog Balkana, rekla Jujićeva novinarima u Banja Luci tokom konferencije pod nazivom Smart Balkan – civilno društvo za povezan Zapadni Balkan. Ona je naglasila da projekat Smart Balkan podržava Ministarstvo inostranih poslova Norveške sa oko 17 miliona evra, dodajući da će u okviru njega biti finansirano oko 450 grantova u različitim područjima društvenog života, kao što su teme u vezi sa borbom protiv organizovanog kriminala, podrškom ljudskim pravima, rodnom ravnopravnosti te borbom protiv nasilja u porodici. U Republici Srpskoj danas je posljednji dan nastave za osnovce i srednjoškolce u školskoj 2022-2023. godini. Školsku godinu na izmaku u Kozarskoj Dubici u tri osnovne i jednoj srednjoj školi pohađalo 1526 učenika. Osnovne škole pohađalo 1158 učenika, generacija koja je završila osnovno obrazovanje broji 122 učenika, a ona koja će naredne školske godine sjesti školske klupe brojčano je manja. U dubičkim osnovnim školama za sada je upisano 108 prvaka. Podjela knjižice i svjedočanstava u osnovnoj školi Majka Knežopoljka bit će obavljena u petak 16. juna, u školi Sveti Sava 20. a u školi Vuk Karadžić 23. juna. Završetkom projektne sedmice danas završavaju i školske obaveze učenika Srednjoškolskog centra Nikola Tesla, koji je u školskoj 2022-2023. godini pohađalo 368 učenika, od kojih je 120 maturanata. Upis nove generacije srednjoškolaca počinje u ponedjeljak 19. juna. Daruj krv, daruj plazmu, spasi život i radi to često. Moto je ovogodišnjeg svjetskog dana dobrovoljnih davalaca krvi, koji se u svijetu i kod nas obilježava danas 14. juna. Kozarska Dubica je godinama u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini u samom vrhu po broju dobrovoljnih davalaca i prikupljenim dozama krvi. U registru imamo 674 dobrovoljne davaoca, od kojih je prošle godine krv dala njih 407. Kažu u opštinskoj organizaciji Crvenog krsta koja u saradnji sa transfuziološkim službama Prijedor i Gradiška na godišnjem nivou organizuje 4 redovne akcije dobrovoljnog davalaštva krvi. Kroz ove akcije u 2022. godini prikupljeno je 165 litara krvi, a organizovano je i više od 70 porodičnih davanja za Dubičane koji su se liječili van naše opštine. Navode to u opštinskoj organizaciji Crvenog krsta Kozarska Dubica i pozivaju dobrovoljne davaoce da svoju humanost potvrde i na sljedećoj akciji dobrovoljnog davalaštva krvi. A druga ovogodišnja akcija biće organizovana 22. juna sa početkom u 9 časova u sportskoj dvorani. Pozorišna predstava rađena po tekstu neponovljivog Branka Ćopića Magareće godine sutra će biti odigrana u Domu kulture Kozarska Dubica u izvođenju Banjalučkog Dis teatra. Neprevaziđeni humor čuvenog pisca, režiser i dramaturg Ognjen Bogdanović oživio je ovom predstavom, koja nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Predstava je namijenjena svima koji su pročitali sjajno djelo neponovljivog pisca, a igraju,
Lazar Marijanac, Anja Banjac, Danica Dumonjić, Jelena Kotaraš, Nikša Dekić, Nikola Radivojec, Sara Kokir, Sofija Širko i Vasilije Zorić. Predstava je nagrađena na festivalima u Subotici i Konjicu. Cijena ulaznice je 5 maraka. U pretprodaji se mogu kupiti u prostorijama Centra za informisanje i kulturu. A na dan predstave prodaja ulaznica je od 16 časova u Domu kulture. Organizator ovog kulturnog događaja je javno preduzeće Centar za informisanje i kulturu. Automoto Savez Republike Srpske omogućuje vozačima da se putem internet stranice i Android aplikacije za mobilni telefon upoznaju sa lokacijama 67 novih stacionarnih radarskih uređaja za kontrolu brzine vozila postavljenih na putevima u Republici Srpskoj. Iz Automoto Saveza navode da će narednih dana internet stranica i Android aplikacija biti dopunjena sa lokacijama stacionarnih radarskih uređaja u Federaciji Bosne i Hercegovine. Kozarska Dubica će u subotu 17. juna biti domaćin prvog BMW skupa. U organizaciji Cepter hotela u našem gradu okupit će se zaljubljenici automobile bavarskog proizvođača. BMW godinama među najpoželjnijim markama automobila visokog standarda kvaliteta na koji se vozači mogu osloniti, a Cepter hotel prepoznaje kvalitet i poziva sve zainteresovane vlasnike BMW automobila da dođu u Kozarsku Dubicu. Cijelodnevno druženje započeće u 12 časova ispred Cepter hotela. Defile vozila ulicama našeg grada počeće u 18, a u 20 časova žurka na terasi hotela Cepter, gdje učesnike manifestacije nakon ponoći očekuje i after party. Uživajte u jedinstvenom skupu ljubitelja četvorotočkaša koji sa vama po prvi put u Kozarskoj Dubici dijele strast prema različitim modelima prestižnih automobila marke BMW. Poručuju organizatori skupa koji će biti održan u subotu 17. juna u našem gradu. Slijede servisne informacije. U hitnoj službi Doma zdravlja tokom jučerašnjeg dana i prošle noći pomoć je zatražilo 29 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 25 stepeni Celzijusa, a relativna vlažnost vazduha 52%. U Kozarsku Dubicu se vraća Petrovdanski turnir u malom fudbalu, a najbolju ekipu očekuje nagrada u iznosu od 5000 maraka. Petrovdanski turnir u malom fudbalu Kozarska Dubica 2023 bit će održan od 3. do 11. jula u organizaciji opštine Kozarska Dubica uz podršku Ministarstva porodice, omladine i sporta Republike Srpske. Medijski pokrovitelj je Centar za informisanje i kulturu Kozarska Dubica. Turnir će biti održan na sportskom centru 9. januar u kategoriji seniora, kadeta, pionira i petlića. Kotizacija za seniorske ekipe 200 maraka, za sve ostale 100 maraka. Sve informacije mogu se dobiti putem telefona 066 650 535 i 065 241 981. I bile ste novosti, poštovani gledalci, hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava, lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052 428 540, špilja 052 448 155. Tehnički pregled 052 225 212. Biletarnica 052 225 213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.